Strah većine zaposlenih da će ceo život provesti u radnom veku trenutno je bez osnova. Država za sada neće podizati starosnu granicu za odlazak u penziju. Čvrste najave iz vlade da će biti nastavljena reforma sistema PIO prati i obećanje da se problemi sa besparicom i punjenjem penzijske kase neće rešavati preko leđa najstarijih. Iako je podizanje lestvice za penzionisanje trend u svetu, u vladi kažu da takve mere za sada nisu u planu. To znači da će vrata penzije do godine biti otvorena svim muškarcima koji su navršili 40 godina radnog staža i najmanje 54 godine života. Za žene minimum će biti 8 mjeseci manje i života i radne karijere. U Ministarstvu za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku kažu da starosna granica za prekid aktivnog posla ne sme da bude u raskoraku sa očekivanim životnim vekom stanovništva. Rješenje problema finansiranja nije u podizanju lestvice preko razumne biološke granice za rad, napominje Zoran Milošević, pomoćnik ministra. Započete reforme biće nastavljene povećanjem prihoda sistema PIO, a pre svega boljom naplatom doprinosa za socijalno osiguranje. Put ka oporavku sistema PIO, međutim, u Fiskalnom savjetu vide drugačije. Oni smatraju da treba delimično promijeniti način na koji se odlazi u penziju.